Državni sekretar Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine Zoran Rajić rekao je u Nišu da su u toku intenzivne aktivnosti na usklađivanju zakonske regulative i njihovo prilagođavanje Evropskoj uniji. Do kraja godine čeka nas usvajanje zakona o poljoprivrednom zemljištu, zakona o bezbednosti hrane i zajedno sa Ministarstvom privrede zakona o zadrugama, rekao je Rajić tokom konferencije o agrobiznisu u regionalnoj privrednoj komori. Cilj vlade Republike Srbije i naravno i našeg ministarstva da pre svega pomognemo malim proizvođačima. Upravo i ove zakonske izmjene su i namenjene da osnažimo male proizvođače i mi to i gledamo da izbalansiramo i same raspodelu svih direktnih plaćanja. Naravno, volili bismo da se neke stvari odvijaju brže, ja se nadam da pogotovo kada je reč o pristupnim fondovima Evropske unije da ćemo što pre uvećati institucije sistema. O važnosti razvoja voćarstva u Niškom regionu govorio je zamenik načelnika Uprave za poljoprivredu i razvoj sela grada Niša, Ljubiša Stojanović. Budžetom se predviđaju određena sredstva koje će biti konkursom opredeljena prema poljoprivrednim proizvođačima. Znači, potencira se voćarstvo koje je veoma značajno, jer jug Srbije, odnosno grad Niš, izuzetno razuđen što se tiče parcela gde su nerešeni imovinski odnosi, gde je poljoprivredna proizvodnja na malom prostoru, tako da se mora naći više i značaja i dati mogućnost malim poljoprivrednim proizvođačima za neku konkretnu proizvodnju u oblasti voćarstva. Bitnu ulogu u razvoju poljoprivrede svakog regiona zemlje imaju poljoprivredne stručno-savjetodavne službe. Uloga poljoprivrednih stručnih službi je u službi razvoja poljoprivrede kao što je i u prethodnom periodu i od samog osnivanja svih poljoprivrednih stručnih službi, pogotovo što znamo da je poljoprivreda jedna od najznačajnijih grana privrede naše zemlje i da trebamo u toj grani tražiti prosperitet i malo jačati našu poljoprivredu. Državni sekretar je dodao da će biti usvojene izmene zakona o podsticajima kako bi sredstva u narednoj godini bila podeljena na najbolji mogući način. Na konferenciji se razgovaralo o voćarstvu i pčelarstvu i opštim trendovima razvoja poljoprivrede.